U 59. ciklusu radničkih sportskih igara u Pirotu učestvovalo je tačno 100 ekipa, 69 u muškoj i 31 u ženskoj konkurenciji sa više od 650 takmičara. Po tradiciji ciklus je zaokružen prigodnom svečanošću na kojoj su proglašeni najbolji pojedinci i ekipe. Najuspešniji je poslednji put u funkciji predsednika gradskog veća samostalnog sindikata pozdravio Rodoljub Ćirić koji odlazi u penziju. Radničke sportske igre su prilika da Savez sindikata opštine Pirot pokaže da pored redovnih aktivnosti vezanih za zaštitu prava zaposlenih uspešno organizuje i sportske aktivnosti. Uveren sam da kroz sportska druženja i nadmetanja na trenutak ostavljate svakodnevne probleme po strani i posvećujete se sportskim aktivnostima. Ja ovih dana odlazim u zasluženu penziju i želim pre svega da se zahvalim svim sportistima, rukovodiocima radničkih sportskih igara, predsednicima sindikalnih organizacija. Nagrađeni su najbolji pojedinci i ekipe u svih 10 takmičarskih disciplina. Najuspešniji su dobili prigodne pehare, medalje i diplome. Po običaju, proglašeni su i najbolji među najboljima. To su ove godine Danijela Vojinović iz Tigra Tiresa i Marko Jovanović iz Tigra AD. Pa nisam očekivala, takmičila sam se u odbojci, košarci, pikado, šah, samo nisam u srdaštvu. Ko voli, on ide. Imamo mladi koji ne dolazi. Velika čast dobiti priznanje, podstrek za dalje takmičenje pored posla koje obavljamo u našim korporacijama. Šta drugo da kažem, velika je čast. Novi predsednik samostalnog sindikata u Tigar Tiresu Saša Surdulović uručio je pehare najboljim ekipama. U ženskoj konkurenciji to je Tigar AD, ispred Tigar Tiresa i gradske uprave Pirot. U muškoj konkurenciji prvo mesto pripalo je Tigar Tiresu ispred Tigra AD i gradske uprave Pirot. Sveukupni pobednik 59. radničkih sportskih igara i ekipa Tigar Tiresa.